Mi smo za ovu godinu u budžetu planirali preko 80 miliona dinara raznih socijalnih davanja, ne samo za Narodnu kuhinju, nego i za jednokratne novčane pomoći i razne stipendije, pomoć nezaposlenim majkama, dakle za razne vrste socijalnih davanja. Konkretno za Narodnu kuhinju u opštini Pirot je ovu godinu izdvojilo negde 5 miliona 300 hiljada dinara i nadamo se da će ona bez problema funkcionisati u toku cele godine. Naravno, izdvojit ćemo novac i za narednu godinu, nisu to neke mere niti novci gde treba da se ponosimo time što radimo, ali evidentno situacija u kakvoj se Srbije nalazi i u kakvoj se Pirot nalazi iziskuje da iz opštinskog budžeta dajemo novac i za socijalu. Mi ćemo to i naredne godine raditi. Ove godine pravimo analizu utrošenih para i ovih para koje sam rekao kakvih efekata imaju. Tu obuhvatamo, kao što sam rekao, i naučene stipendije koje se daju studentima i nezaposlenim majkama i prava koje sad ostvaruju svako treće dete u porodici itd. itd. U svakom slučaju, mislim da opštinski budžet vodi računa o socijalnim kategorijama, uvek treba više, ali za sada mislim da je situacija zadovoljavajuća.